stravičnu priču koju sam čuo sinoć, koja je vjerodostojna, koju želim danas podijeliti sa vama, kako bismo podstakli sebe, kako bismo podstakli svoje porodice, da sve ono što je prošlo, što je iza nas, od negativnosti, da stavimo tačku, da se okrenemo Gospodaru nebesa i zemlje i da ne postoji ništa što nas može odvojiti od Allaha. Jer će doći dan kada ćemo biti upitani, a šta odgovoriti Gospodaru svih svjetova. U jednoj vojnoj bolnici u Rijadu čovjek koji je bolovao od kancera na mozgu, gdje kaže ljekar, družio sam se sa tim čovjekom 6 mjeseci, gdje kada je u svojoj bolesti i kada je kancer toliko napao mozak, on je u potpunosti izgubio svijest i bio je u komi mjesec dana. I jedne večeri u bolnici klanjam akšam namaz, gdje nakon akšam namaza poziva me sestrica, jednostavno gdje je uključena infuzija u njegovu desnu ruku, više ne funkcioniše. Pa traži od mene da promijenim mjesto i položaj kako bi prikačio tu infuziju u njegovu lijevu ruku. Kada sam došao do njega i kada sam uzeo njegovu lijevu ruku i tražio venu da prikačim onu infuziju, on pita, men ent, ko si ti? Kaže, Halid. Ja sam Halid. On je u komi već mjesec dana. Kaže, doktor Halid? Kaže, jeste. Kaže, šta to radiš? Kaže, tražim venu kako bi prikačio ovu infuziju. Kaže, kani se toga, ja sam mrtav. Kaže, nisi ti mrtav? Kaže, jesam, mrtav sam. I oni se ubjeđuju. Doktor kaže da nije mrtav, a on kaže, ja sam mrtav. Kaže, doktore, ja vidim ono što ti ne vidiš. Kaže, tako mi Allaha, vidim ono što ti ne vidiš. A kaže, šta vidiš? Kaže, vidim ispred sebe meleke kazne. I kaže, u tom momentu ispala moja ruka. Kaže, ovaj doktor, kaže, zamislite, kada imate osjećaj da čovjek koji vam govori da vidi ono što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme spomenuo, da vidi meleke kazne koji mu donose žalosnu vijest, da je od onih koji je propao. Kaže, osjećao sam se jako teško. Nisam imao nigdje izlaza, a znao sam da su oni u sobi 2002. Zamislite taj osjećaj. Ne daj Bože da nekom od naše porodice dođu meleki kazne, da mu donesu vijesti za sve ono što je činio i ćefine koje njemu pripadaju. Kako bi se mi osjećali? Wallahi, čuo sam vjerodostojnu priču gdje mi čovjek kaže da su bili u vrijeme smrti njegovog djeda, gdje kaže pokušavali smo, čovjek normalno komunicira sa nama, ali vidimo da je smrt jako blizu, gdje mu kažemo izgovori šehadet, nema šanse. Sve drugo govori, kaže imam ovdje neki stisak. Kada krenem izgovoriti šehadet, imam stisak. A i vidim, vallahi, ono što vi ne vidite. I ono što ja vidim mi ne dozvoljava da izgovorim šehadet. Zar čovjek da prokoska šansu na život? Vidite ove ljepotice ovdje. Allaha mi, srce me boli, tako mi Allaha. Kada bilo šta organiziramo, kada smo ovdje na namazima, nema nas, ni naših porodica. Wallahi, onaj koji ne ugradi sebe unutar ove kuće ili neke druge Allahove tebareke ve taala kuće i ne bude dio safa, nemoj da se nada ničem drugom, osim da će doći jednog dana oni koji su došli Halidu. Zar je smisao života našeg da ga okončamo na takav način? Ne vallahi, ne vallahi, ne. Mi živimo radi nečeg drugog. Mi smo stvoreni, živimo na zemlji da budemo od onih koji će susresti Gospodara nebesa i zemlje svijetla lica. Da dočekamo one koliko god da je težak život bio, koliko god da smo bili potlačeni, koliko god da smo imali poteškoća, koliko god da je bilo barijera. Mi ćemo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala to da izdržimo. I nećemo ni jednog jedinog momenta odustati koliko god da je teško od Allahove tebareke ve taala vjere. I održavat ćemo do posljednje kapi krvi ili atoma kojeg imamo u sebi i posljednjeg dinara i dirhema da opstane Allahova tebareke ve taala vjera na ovom parčetu zemlje.
i da blista njegova kuća ovdje u Dortmundu. Zbog čega? Zbog toga što želimo susret sa uzvišenim gospodarom nebesa i zemlje u najboljem liku i obliku. Zar nije radost, koliko god da smo imali poteškoća, kada dođu meleki, kada nam se prikažu u njihovom obliku, kada ih vidimo, pa kažemo ono što je rekao Bilal u momentu svoje smrti, kada je razgovarao sa svojom suprugom, gdje njegova supruga kaže: velike li štete, jer odlazi Bilal sa dunjaluka, a on kaže: velike li radosti. Danas na dunjaluku, a sjutra u društvu najboljih i najplemenitijih ljudi, Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegovih drugova ashaba koji su preselili prije mene. Zar da to ne govorimo u momentu smrti, već da druge ustrašimo i ostavimo im strašnu sliku, da pate, da znaju da smo preselili, ne'udhu billah, i da nas Allah toga sačuva u najtežim mukama i da dođu da nas uzmu silni meleki koji donose patnju sa sobom. Nama je potrebna, i to je naš život, to je naš menheđ, to je naš pravac, da susretnemo one koje je gospodar nebesa i zemlje spomenuo u suri Fusilet, gdje on uzvišeni azza wa jalla kaže: inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaike. Zaista oni koji kažu Allah je gospodar naš i ustraju na tome, ne samo jezikom, nego i djelom i srcem, prakticiranjem Allahove tebareke wa ta'ala vjere, tatanazzalu alayhimul malaike, njima silaze meleki. I šta im govore? Alla tahafu wala tahzanu. Nemoj da se strašite, nemoj da žalostite se, nemoj da se žalostite. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Već se radujte džennetu koji vam je obećan. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mi smo vaši zaštitnici na dunjaluku i na ahiretu. Nećemo vas ostaviti.